Evo, nakon blizu 60 godina čekanja, dočekali smo i to da Vlada Republike Srpske iz svojih vlastitih sredstava, za razliku od onih ranije kad se finansirale kreditima Svjetske banke, isfinansira 50 km magistralnog gasovoda od Šehovića, opština Vlasenica, Milić, Šehović i Han Pijesak. Želim da se zahvalim Vladi Republike Srpske, Ministarstvu financija, resornom ministru, a najviše čovjeku koji je i tvorac ovog projekta, predsjedniku Miloradu Dodiku. S ovim otvaramo jednu totalno novu perspektivu razvoja svih ovih opština i sa ovoga mjesta krećemo da radimo gasovod koji će ići do Foče, do Trebinja, posle idemo na Srebrenicu, Bratunac i napravit ćemo cijeli jedan prsten od Zvornika do Trebinja gdje ćemo gasifikovati cijeli istok Republike Srpske. Zahvalnost svima još jedan put i želim da kažem da zaista sve ove priče kada kažu da se u Republici Srpskoj ništa ne radi, sve investicije Ministarstva financija u prošloj godini i ovoj godini su realizovane i najbolji svjedok tome je upravo ova regija gdje je izgrađen ski centar igrišta i gasovod i sve ono što je predsjednik i vlada obećala je urađeno. Ulazimo u jednu novu razvojnu dimenziju istočnog dijela Republike Srpske, čija će podloga biti gasifikacija i mogućnost korištenja gasa, prije svega za privredu, ali i za stanovništvo. Sigurno da u početnoj fazi to će biti projekat koji tek treba da stvori preduslove za nastanak novog ambijenta, ali će to sigurno privući nove investitore u istočne dijele Republike Srpske i omogućiti na taj način da se istočni dio Republike Srpske počne privredno drugačije razvijati, zato što je gas danas energent koji spada u kategoriju energenata bez kojih nema moderne privrede, nema moderne industrije. I zato nam je važan ovaj projekat. Ovih 48 km će biti samo dio ovog projekta koji će kasnije obuhvatiti i opštine Podrinja i Bratunac i Srebrenicu, ali se nastaviti dalje prema Hercegovini. Naravno da nam je cilj i da ćemo nastaviti aktivnosti na izgradnji magistralnog gasovoda kroz Republiku Srpsku na pravcu od Bijeljine do Novog Grada i to je projekcija koja također postoji, o njoj smo više puta do sada govorili kakvi su planovi oko toga. Potrebno je da se na nivou Bosne i Hercegovine odobri ta interkonekcija kao istočna interkonekcija, kao i ova dole južna. Nadamo se da će to biti završeno, ali mi smo spremni da idemo u te projekte. Važno je da ključne institucije Republike, kao što je vlada, odnosno predsjednik Republike u ovom slučaju, svojim autoritetom i svojom snagom institucije stoji iza ovog projekta i postiče na rad i na razvoj projekta. Tu su i opštine. Danas smo operativno saglasili način kako ćemo dalje voditi ovaj projekat. 15-dnevno ćemo imati koordinaciju svih učesnika u ovom projektu i obavještavat ćemo javnost o tome kojom dinamikom se odvijaju radovi. Izvođač je tu, sredstva su odobrena, dakle projekat je spreman da krene i nadamo se da će u junu mjesecu operativno biti sve spremno da projekat može operativno da bude započet, to znači da izvođač krene da gradi ovaj gasovod. Ovdje u opštini Čeković koja pokazuje posljednjih godina da rješava sve nagomilane probleme i moram da kažem da smo prije toga imali sastanak, malo će o tome i načelnik, kojima smo dogovarali 8 novih projekata koji ćemo ovdje riješiti, koji znače suštinu za odvijanje ukupnog društvenog javnog života ovdje u ovoj opštini. Ovdje smo zato što je ovo čvorište i ovo je polazna tačka onoga što želimo da radimo, a to je da u prvoj fazi 48 km magistralnog gasovoda izgradimo kroz ove 4 opštine koji koštaju oko 74 miliona konvertibilnih maraka. Prije samo nekoliko mjeseci smo ovdje bili i rekli smo da ćemo to da radimo. Vlada Republike Srpske i državni organ Republike Srpske su to učinili, odobrili sredstva, odobrili projekat, sada je problem naravno imovinsko-pravni odnosi i sve to. Izvođač je spreman, on je već repromaterijali i ostalo ugradne elemente već obezbedio, tako da će to svakako biti jedna nova dimenzija. Ovo je borba i trka za rješavanjem onog što se zove ekonomska sigurnost, energetska sigurnost i gas je nešto što sigurno predstavlja jedno od najznačajnijih gasnih odnosno energetskih potencijala. Želim da kažem da bez obzira što se u javnosti u Bosni i Hercegovini napravila priča o nekoj južnoj interkonekciji, da to nije riješeno i da organi Bosne i Hercegovine o tome nisu odlučivali, a to je moguće samo da bude riješeno onda ako se to uradi zajedno sa južnom interkonekcijom i mi ovaj put nećemo
biti darežljivi, svoje probleme ostaviti da nam rješavaju ne dobronamjerne ljudi iz Sarajeva, nego tražimo da se to stavi u paket. Ako ide u paketi, no i bez toga, postojeći kapaciteti, profili ovog gasovoda bit će dovoljni da budu propusni i obezbede potrebnu količinu gasa. Republika Srpska bi danas izgledala već drugčije da nismo prije 12 godina zaustavljeni od strane političkog Sarajeva u izgradnji gasovoda. Danas u jeku, tada to nije izgledalo da će biti ovoliki problem gas i energetika uopšte. Treba reći da mi dobijamo po najjeftinijim cijenama gas od strane naših partnera iz Rusije, u čemu sam veoma, veoma zahvalan i predsjedniku Putinu i Ruskoj federaciji i svim ljudima koji u tom učestvuju, da imamo potpuno jednu dobru atmosferu u tom pitanju i siguran sam da ćemo i narednim godinama to sve obezbeđivati. Treba reći da najveći dio tog gasa koji mi obezbeđujemo koristi federacija, odnosno federalno Sarajevo, i da svakako mi nismo pravili u tome nikakvu podjelu i želimo da nastavimo sa kvalitetnim snabdjevanjem. Ali imajući iskustva koje gledamo, dovode nas u pitanje da razmislimo o tome. Dakle, mi da smo imali izgrađen gasovod prije 10 godina ili prije 5 godina, prije nastanka ove energetske situacije, sa jeftinom cijenom energenta koji je $400-500 za 1000 kubika, za razliku od Njemačke gdje stiže i do $3000 za 1000 kubika. Govori o tome da je to moglo da bude naša razvojna prednost i da je ponudimo drugima. Nas ovi ljudi iz Lotvori Sarajeva zaustavili. Oni su zbog svoga pasjaluka, naprosto po sistemu, ono ko narod razumije, komšiji spriječi, pa tamo ne znam šta bilo, onemogućili naš dodatni razvoj. I zato mi ne vidimo nikakve svrhe da boravimo u zajednici u kojoj je na taj način se to rješava. Republika Srpska nije zaustavila ni jedan federalni projekat. Republika Srpska neće zaustaviti ni jedan federalni projekat ukoliko on ne ugrožava Republiku Srpsku i nju ne diskriminiše u nekom pogledu. Dakle, zadovoljan sam ovdje sastancima, potrebno je operativno rad. Ovdje su bili načelnici Milića, Vlasenice, Šekovića, Han Pjeska, to ste 4 opštine, ministri koji pokrivaju ovaj posao. Sve je složeno da može da ide brzo i mi mislimo da možemo da obezbedimo prvu trasu od 10 km i da to kreće. Dok se završi ti 10 km, završavamo sljedećih ili čitavu trasu rješavanja imovinsko-pravnih i drugih osnova. Sve mora biti urađeno po zakonu, niko neće zakopati ništa dok se ne dobije sve potrebne državne dokumente. Republika Srpska pokazuje i kroz ovaj projekat da je država i da može da vodi te svoje projekte. Sva priča o politička na nivou Bosne i Hercegovine jeste u tome da se Republika Srpska zaustavi. Ali mi pokazujemo sposobnost da to može i nastavit ćemo to da radimo. Čestitam načelnicima na ovako važnom projektu koji će promijeniti, ja vjerujem, i karakter i ekonomsku perspektivu, a i standard stanovništva nabolje. Čestitam i na svim drugim projektima. Mi smo ovdje veoma prisutni, Vlada Republike Srpske i organi Republike Srpske veoma ulažu. Evo samo ovdje u Šekovićima, danas smo dogovorili o tome će načelnik 7-8 projekata koji su za ovu zajednicu, lokalni zajednicu veoma bitni. Ali prije toga da kažem da sve ono što smo dogovorili prije godinu dana, da je realizovano i da to pokazuje našu opredeljenost da podržimo sve lokalne zajednice. Prije svega danas je čast biti građanin Šekovića, kamoli načelnik, gdje smo prisustvovali i imali priliku da budemo domaćini najužeg rukovodstva Republike Srpske. Danas smo prije svega sa predsjednikom Republike Srpske, gospodinom Dodikom, i sa njegovim saradnicima razgovarali o projektima važnim za našu lokalnu zajednicu i moram da kažem da je ovo jedan od najuspješnijih dana u mojoj političkoj karijeri, iako sam mlad, evo tu je ipak drugi mandat gdje smo dogovorili realizaciju 8 projekata u ukupnoj vrijednosti od preko 4 miliona konvertibilnih maraka.